Amici Show, 22 časa, uživo. U studio Ognjena Amidžića stižu najaktuelnije muzičke zvezde mlađe generacije. Nakon uspeha singla Polumesec, Teodora Džehverović otkriće nam sve detalje o snimanju spota, ali i o privatnom životu. Žena od Sultana, Tijana M i MC Stojan izvešće nam premijerno njihov novi duet, ali pokušat ćemo i da saznamo ko je osvojio srce jednom od najpoznatijih repera na Balkanu. Društvo će im praviti i mlade muzičke zvezde Albino i Ema Radujko. Budite i ovog utorka uz Pink televiziju i vašu omiljenu showbiz emisiju Amidži Show.